Mi smo spremni i smo najjači u gradu za ovaj posao. Imamo dosta mašinerije, dosta kamioni. Moguće da u neku ulicu i ne uzimamo, ali to je greška i klijenata i naša malo. Ali smo u stanju da vršimo svaku uslugu. Obično se građani žale da ne sakupljate smeće, da li je redovno. Zašto to tako? Pa uglavnom se žale građani koji ne plaćaju, koji ustanu u 10 sati, a mi krenemo od 7 sati na teren. Znači ti građani uglavnom se žale. Vi kažete da ste najbolji. To znači da u Prizrenu ima još kompanija koje to rade? Sada rade još 3 kompanije, 3 privatne i mi državna firma. Znači ovaj posao rade sad 4 firme. Kako ste vi zadovoljni? Imate li neku međusobnu saradnju sa njima? Saradnja postoji, imamo međusobne odnose dobre, pomažemo jednim drugima. Sve se ova 5 miliona se negativno odražava na vaš budžet i vaši radnici, koliko ih ima, primate, čujem po pola plate primate, tako? Koliko vas ima radnika? Od prošle godine stvarno primimo po pola plate, razlog je što narod ne plaća, klijenti, da ne kažem narod, znači klijenti ne plaćaju i razlog to je što mi uzimamo po pola plate. U našu firmu rade 134 radnika, uključujući i servisi, sve što imamo, inkasanti, znači 134 radnika. Ako je prosječna plata 200 evra, znači mjesečno nam trebaju 37.000 evra za plate. Ova regionalna deponija, ko radi sa tom deponijom, jeste zadovoljni, da li ima efekta? Sa deponijom, najviše problemi imamo sa deponijom. To je za nas najveća prepreka, za nas je deponija. Tu nosimo svaki dan po 120 tona, samo od grad Prizrena. I po odluci borda deponije mi sad moramo da platimo koliko nosimo đubre, a ne po procenat inkasiranja. Jer, na primjer, ljudi plaćaju 40%, a mi treba da platimo 100% njima. Deponija je pod vladom Kosova, znači direkcija im je u Prištini. Najveći problem je sa deponijom, iskreno da vam kažem. A vi ste pod opštinom, tako? Mi smo pod opštinom, jeste. Da li vam nešto opština pomaže? Kakva je saradnja sa opštinom? Jeste, saradnja sa opštinom je odlična. Imamo i ugovor sa opštinom u vrednosti od 16.000, čišćenje ulica i ostale poslove. Znači mi smo vrlo zadovoljni. Opština na kraju je shvatila da mi smo njihovo preduzeće i oni treba za nas da brinu. Koja je vaša poruka građanima Prizrena gdje vi njih obslužujete što se smeća i plaćanja tiče? Da plaćaju redovno đubre da bi usluga poboljšala. Ako ne plaćaju, nema ni usluga. Ja bi zamolio sve građane Prizrena, uglavnom oni koji ne plaćaju naše račune, da vode malo računa i da stave ruku u džep i da plaćaju. Ljeto udvostručava se i tonaža otpadaka. Znači u ljetu, ali će radimo punim parom da služimo narodu.